Savjet za sprovođenje mira ne može ništa da odlučuje, poručio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, napominjući kako migrantskih centara neće biti u Republici Srpskoj. Ko daje obećanje, ne može niko da da. Ovdje postoje odluka u Republici Srpskoj da se neće praviti centri za migrante i to će tako i biti. Neće se praviti centri za migrante u Republici Srpskoj. Tačka, nemam što da kažem. Šta hipotetički, nemam potrebe da pričam. Kad god pričate hipotetički u politici, onda dobijete sam komentare koje uošte nisu hipotetički. I prvi čovjek vlade Srpske ponovio je isto. Migrantskih centara na teritoriji Srpske neće biti. Tu je jasan stav, prema tome možda ima želja da i bilo je. Jasan je stav Republike Srpske, mi nismo spremni i ne želimo nikakve migrantske centre na teritoriji Republike Srpske i dalje ne komentarstvo. Podsjećamo, ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona Nermin Kljajić izjavio je juče da su ih posjetili predstavnici britanske ambasade u BiH i da su dobili obećanje da će zemlje članice Savjeta za sprovođenje mira 5. decembra razmatrati pitanje migrantske krize te da će biti formirani centri na teritoriji Federacije BiH i Republike Srpske. Isto to i danas je ponovio Kljajić. Dobili smo obećanje da će doći do otvaranja novih centara van Unsko-sanskog kantona i da ovaj teret migrantske krize sa formiranjem državne vlasti da će biti raspoređen na sve dijelove Bosne i Hercegovine. Kljajić je rekao kako problem migracija kroz sistem institucija može da riješi samo međunarodna zajednica, jer samo oni mogu natjerati BH političare da riješe ovaj problem. Podsjećamo, stav Srpske je odranije po pitanju migranata jasan, a to je da nema otvaranja migrantskih centara na teritoriji Republike Srpske.